Pozdrav drugari! U ovom klipu ćemo pokazati kako da nacrtamo objekte sa slike. U prethodnom klipu sam vam pokazao i objasnio funkcije koje su potrebne za crtanje, tako da ćemo sad odraditi jednu vježbu. Objekat sa slike stoji iz tri, da kažem, komada. Prvi komad postolje i od ostala dva komada koja se nalaze na postolju, pa ćemo crtati jedan po jedan i komandom move ćemo prenositi i sklapati dati crtež. Pa da krenemo. Postolje se sastoji od sljedećih dimenzija. Znači prva dimenzija je 24, podižemo je za 10, sljedeća je 52 i spuštamo se isto. 24. Sad debljina ove ploče će nam biti 12. Širina nam je 76 i spuštamo se isto kao sa prethodne strane. 12 i vraćamo se u početni položaj. Nacrtali smo u 2D objektu. Da bismo prebacili u 3D, moramo da napravimo region. Tako što ćemo kucati na tastaturi region, enter. Sad nam kaže da selektujemo objekat koji želimo da napravimo region, pa desni klik. Moramo pomoću opcije extrude da izvlačimo na željenu dužinu. Dužina nam je zadata 160 i sad imamo objekat u 3D. Prvi dio je gotov. Da bismo nacrtali drugi dio, moramo da promijenimo koordinatni sistem tako što će sad x, y biti na drugoj strani objekta. Za crtanje valjka potrebna su nam dva kruga. Jedan je dimenzija 30, drugi je 15 i od linija koja je dužine 42, druga linija isto i spojimo te dvije linije. Ovaj dio nam kruga sada nije potreban, pa ćemo opcijom trim da izbrišemo taj dio. Opcija trim radi tako što selektujemo granice, pa desni klik i selektujemo dio koji želimo da obrišemo. Sada pravimo region. Selektujemo linije, pa zatim desni klik. Region je kreiran. Pa zatim extrude, lijevi klik, pa da zapamtimo desni klik, enter i pravimo debljinu 76. Da bismo napravili otvor na krugu, moramo prvo da izvučemo taj krug, pa na opciju subtract da ga izbušimo. Opcija subtract funkcioniše tako što od većeg površine, pa desni klik, selektujemo manju površinu, znači gdje pravimo otvor, pa desni klik. Sada ćemo pomoću opcije move da prenesemo naš poluvaljak. Move funkcioniše tako što selektujemo objekat koji prenosimo, pa desni klik da zapamtimo, pa onda selektujemo tačku za koju ga nosimo. Tako smo prenijeli naš objekat. I naš sastoji se od još jednog dijela, a to je dimenzija 100, visine 42 i spojimo te dvije tačke. Napravimo opet region, selektujemo objekat, desni klik i sad na opciju extrude debljina je 12.
prebacimo isto na opciju Move na željenu lokaciju. Selektujemo tačku i naš objekat je završen.